Svečanosti povodom Dana kopnene vojske i Dana pešadije u centru kopnene vojske Požarevac u kasarni Pavla Jurišić Šturm prisustvovali su mnogi uvaženi gosti, predstavnici lokalne samouprave, predstavnici javnih preduzeća, predstavnici policije i sveštenstva, kao i učenici osnovnih i srednjih škola sa svojim nastavnicima. Svečanost je započela postrojavanjem svih jedinica uz himnu Srbije, Bože pravde. Komandant centra kopnene vojske Požarevac, pukovnik Milovan Vasić, je u svom obraćanju istakao da je ovo dan kada treba pomenuti sve vojnike koji su u ratovima dali svoje živote za Srbiju i naglasio da su pripadnici centra za obuku kopnene vojske i u ovoj godini uspešno realizovali sve postavljene zadatke. Obučili smo 858 vojnika na služenju vojnog roka, 239 profesionalnih vojnika. Realizovani su različiti kursevi usavršavanja za 69 podoficira. Realizovano je više od 300 gađanja iz oružja i oruđa rodova, pešadije, artiljerije i oklopnih jedinica i 35 vežbi sa minsko-eksplozivnim sredstvima. Realizovana je obuka sa više stotina lica iz rezervnog sastava. Sopstvenim snagama i sredstvima u značajnu pomoć pretpostavljene komande unaprijedili smo uslove života i rada i poboljšali uslove za realizaciju obuke. Pripadnici Centra za obuku kopnene vojske imamo čime da se ponosimo i u narednom periodu očekuju nas važni i složeni zadaci. Najvažniji zadatak je stručno usavršavanje, unapređenje i efikasna realizacija obuke sa pripadnicima svih jedinica vojske Srbije i dalje unapređenje uslova života i rada u jedinici. Potpukovnik Jovo Plavljanić, načelnik za ljudske resurse u Centru kopnene vojske Požarevac, vojnicima je preneo čestitke predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, čestitke iz Generalštaba Vojske Srbije, kao i čestitke ministra odbrane Aleksandra Vulina. Nakon toga usledila je ceremonija uručenja odlikovanja najzaslužnijim vojnicima. Prisutni su mogli da pogledaju izloženo naoružanje i opremu i pokaznu vežbu pripadnika centra.